Bivši predsjednik Finske, Martti Ahtisaari, koji je dobio Nobelovu nagradu za mir 2008. godine, bio je pozitivan na testu za virus, saopšteno je danas iz predsjedničke kancelarije. Infekcija je potvrđena u ponedeljak, 23. marta. Predsjednik Ahtisaari je dobro, imajući u vidu situaciju, navodi se u saopštenju. Ahtisaari, koji ima 82 godine, bio na čelu Finske od 1994. do 2000. godine, a dobio je Nobelovu nagradu zbog dugogodišnjeg doprinosa mirovnom posredovanju. U Finskoj je potvrđeno 700 slučajeva i jedan smrtni ishod.